Ovih dana najpraćeniji užički portal Užice oglasna tabla slavi svoj mali jubilej, 10 godina uspešnog rada i postojanja i svih ovih 10 godina, kako sam prefiks Užice kaže, portal prati sva dešavanja iz grada sa Đetinja i cele zapadne Srbije i svih sfera života. Ali sport je nekako uvek bio prioritet izveštavanja, bilo da su najave takmičenja užičkih sportista, sportske emisije, reportaže za takmičenja, dočeka, prijema i svih sportskih grana i kategorija. Prepoznavši naše angažovanje, Sportski savez Užice na proglašenju sportiste grada Užica za 2022. našem portalu dodelio je priznanje za promociju i razvoj sporta. Nagradu je primio glavni i odgovorni urednik Daniel Vukajlović. Pa hajde da kažem, 10 godina nije mali period, ali u ime svih mojih kolega i mene želim da se zahvalim Sportskom savezu koji je prepoznao, da kažem, naš rad. Ja kao bivši sportista vrlo dobro osjećam koliko je značajna podrška samim sportistima od svih novinara. U današnje vreme društvene mreže su dominantne, mi pratimo sve sportiste i jako smo srećni što možemo na neki način i da ih najavimo i da ih dočekamo i da ih ispratimo na takmičenje i imamo tu povratnu informaciju da su oni, jako da kažem, zadovoljni.